izložba je koncipirana tako da obuhvata i selo i grad u periodu u rasponu od jednog veka, 100 godina, od 1878. do 1978. godine. Dakle, od vremena kada se Pirot oslobađa od turske vlasti, a možda se možemo prebaciti negdje i na početak 19. veka, tako da je to malo sad više od jednog veka. I do vremena kada, eto, 1. maj kao naša najveća fabrika odeće i u bivšoj našoj SFRJ doživljava vrhunac razvoja. Iz muzejskih škrinja, iz dolapa, iz naših albuma izdvojili smo, eto, najlepše odevne predmete koje čuvamo, da bismo, eto, prikazali građanima Pirota nešto što ne bismo trebali da zaboravimo. Tako da smo možda istu pažnju posvetili i selu i gradu. Jedan period obuhvata vreme, to jest polovina perioda obuhvata vreme između dva svjetska rata. To je opet jedan prelomni period kada se moda menja. Inače, moda se stalno menjala, odeća se stalno menjala i razvijela. Gradska odeća nam nastaje iz seoske odeće, rađa se iz upravo ovakvih peletina, zubuna, da bi, eto, pod uticajem evropske orientalne nošnje došla do vremena kupaćih kostima i farmerki. Kolega Aleksandar Repeđić i ja smo sa zadovoljstvom pripremali ovu izložbu. Mislim da imamo i šta da pokažemo i upravo je ona uvod u jednu knjigu koja nosi isti naziv kao izložba i očekujemo izlazak knjige negdje u drugoj polovini decembra ove godine.